Pod generalnim pokroviteljstvom opštine Žagubica u sredu 8. maja održava se manifestacija Markovdanske igre. Učesnici imaju priliku da se takmiče u 8 disciplina: bacanje kamena s ramena, šut na gol, nadvlačenje konopca, nadvlačenje na brvnu, nadvlačenje štapom, najspretnija vodonoša, najbrža predilja i obaranje ruke. Svi zainteresovani koji žele da se oprobaju u navedenim sportskim disciplinama i da prezentuju svoje mesto, prijava za takmičare počinje u 11 sati na dan održavanja manifestacije, a manifestacija se održava od 12 sati u porti crkve Svetog Marka u Bliznaku. Pored seoskih igara, posetioca očekuje i bogat kulturno-umetnički program. Manifestaciju organizuju mesna zajednica Budućnost Bliznak i turistička organizacija opštine Žagubica. Generalni pokrovitelj opština Žagubica.